Sada nastavljamo u tom sportskom duhu. Slikom se selimo ponovo u Sremsku Mitrovicu kod naše koleginice Dejane Kovačević, koja će sa svojim gostom da najavi 34. tradicionalni turnir u malom fudbalu, koji se svakog decembra održava u Sremskoj Mitrovici. Idemo uživo do Dejane pa da čujemo kada ovaj turnir počinje. Dobar dan sada iz Sremske Mitrovice. Kako naš načelnik kulture i sporta Vasil Ševo voli da kaže, Sremska Mitrovica je grad sporta. A tome naravno i svedoči ovaj tradicionalni turnir. Evo, 34. put, svakako nije mala brojka i mi smo svi uzbuđeni i jedva čekamo, ali naravno nešto više o samom turniru reći će nam organizator Saša Bugadžija. Dobar dan, evo kažite nam za početak, da li je sve spremno za početak? Pa kao što ste sami rekli, turnir u malom fudbalu tradicionalno po 34. put će se održati u gradu Sremska Mitrovica na radost svih ljubitelja ove predivne igre. Turnir u malom fudbalu se održava pod pokroviteljstvom grada Sremska Mitrovica, ali i drugih sponzora koji su prepoznali ovu lepu igru i ovu manifestaciju. U stvari je ovaj sportski događaj koji je ujedno i najposećeniji u gradu. Od sponzora moram napomenuti da je to kompanija Metal Fair i firma Octagon Bet, a također i grad Sremska Mitrovica. Organizatori, kao što ste sami i naveli, jeste Poslovni sportski centar Pinki i Fudbalski savez grada Sremska Mitrovica u kojima se održava ovaj turnir. To su svakako one najmlađe kategorije od pionira, to su 2008. godište i mlađe, pa do onih najstarijih, starijih veterana, 1997. godište i stariji. Kotizacije su ostale iste kao i prethodnih godina. Karte za ulazak na turnir su simbolične. Dnevna karta košta 100 dinara, s tim da žene, devojke i deca do 12 godina ne plaćaju. Ono što izdvaja možda ovaj turnir od drugih turnira u zemlji, a jeste da kao i dnevnikov turnir u Novom Sadu, jeste da je to turnir u malom fudbalu, ne u futsalu. Zahvaljujući učešću ekipa sa strane, iz okruženja, iz inostranstva Bosne i Hercegovine, možda iz Hrvatske, vidjet ćemo, on i ove godine zadržava epitet međunarodnog turnira. Trenutno teku pripreme i mogu da vam kažem da smo vrlo zadovoljni, pogotovo odzivom mladih. Kada kažem mladih, to se odnosi na kategorije pionira, kadeta, omladinaca, ali i seniora, gde već imamo potvrdu učešće određenog broja ekipa. Naravno, neke ekipe su još u formiranju sastava, neke traže sponzora, tako da do kraja ove nedelje, eventualno početkom sledeće nedelje, ćemo već moći pričati i o masovnosti ekipa. Igra se mali fudbal, dakle ne futsal, igra se sa 5 igrača u polju i jednim golmanom, na golovima 4x2 i igra se peticom, loptom, ali šta je to što izdvaja Mitrovicu od drugih, to je ova lopta, to je lopta petica sa tegom, znači jedino se u gradu Sremska Mitrovica igra petica sa tegom i ovo je oficijalna lopta turnira, ova je stigla iz Zagreba, specijalno za naš turnir, znači sa ovom loptom se igra u kutiji Šibice u Zagrebu, Boriku u Banja Luci i evo treća je grad u ajde kažem, zemljama bivše Jugoslavije, gdje se igra sa ovom loptom. Igrači koji igraju mali futbol znaju kako je draž igrati sa ovakvom loptom i na preporuku njih smo se mi potrudili kao organizatori da upravimo, nabavimo ovakve lopte. Što se tiče, za sada planiramo samo u seniorskoj kategoriji da se igra sa njom, ali možda i u kategoriji omladinaca, to ćemo još vidjeti. I kažite nam evo samo kada počinje turnir i koliko će da traje? Tako je, ono što najvažnije, turnir počinje 23. decembra. Prijave su do 21. decembra, do 19 časova, kada će se u fojeju Poslovnog sportskog centra Pinki izvršiti žrebanje. Prošle godine smo finalne mečeve imali 5. januara, naravno u zavisnosti od broja prijavljenih ekipa i dužina turnira će zavisiti. Hvala vam puno na gostovanju i na svim ovim informacijama. Čuli ste, poštovani gledaoci, zaista jedan spektakularan turnir nas očekuje u Sremskoj Mitrovici. Evo, ja ću iskoristiti priliku sve ljubitelje sporta i fudbala da pozovem da nam se pridruže da zajedno navijamo. Studio. Hoćemo svakako, hvala ti puno, Dejana. Znači, turnir Sremska Mitrovica, mali fudbal. Yes.